Na poziv generalnog sekretara Muslimanske svjetske lige Rabite u Rusiji od danas pa do 31. marta traje međunarodna konferencija na temu Islam, poruka milosti i mira. Prvog dana konferencija je počela u Moskvi, dok će druga dva dana biti održana u glavnom gradu Čečenije Groznom. U ime Islamske zajednice u Srbiji na konferenciji će učešće uzeti predsjednik Mešihata muftija dr. Mevlud Efendija Dudić.